16 tačaka dnevnog reda našle su se na današnjoj 31. redovnoj sednici Skupštine opštine Bogatić. Među značajnijim odbornici su jednoglasno usvojili drugu izmjenu i dopunu odluke o budžetu opštine za tekuću godinu sa projekcijama za 2020. i 2021. godinu. Drugi rebalans budžeta prisutnima je obrazložila Olivera Maštrapović iz Odeljenja za privredu, finansije i lokalni i ekonomski razvoj. Prihode smo naravno saglasili sa ostvarenjem za period od prvih 9 meseci i naravno morali su da se urade određene korekcije. Kad su u pitanju prihodi, imamo značajniju izmenu vezanu za odluku za zaštitu životne sredine, odnosno dodatno 10 miliona dinara opštini Bogatić za rashode vezane za izradu projektne dokumentacije. Kad su u pitanju rashodi, ono što bih istakla, to je svakako postepeno napuštanje zakona o privremenom uređivanju osnovice za obračun i isplatu plata u javnom sektoru, čije je delimično napuštanje započeto u ovoj godini, odnosno po prvi put u oktobru je izvršeno usklađivanje zarada u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu. Najduže se raspravljalo o drugoj tački, predlogu odluke o usvajanju plana detaljne regulacije državnog puta prvog B reda Šabac-Loznica u opštini Bogatić i državnog puta prvog B reda Slepčević-Granični prelaz Badovinci, Pavlovića most. Ovaj plan predstavio je Dragan Josipović iz Odeljenja za urbanizam i naveo da su njime obuhvaćene katastarske parcele u opštini Bogatić, u katastarskim opštinama Dublje, Klenje i Badovinci u površini 143,9 hektara. Primjedbu na ovaj plan iznao je odbornik Aleksandar Ilijašević iz Badovinaca, koji je naveo da ovu tačku neće podržati, jer smatra da postoji način da ova saobraćajnica u njegovom mestu zaobiđe naselje i pravilnije bude usmerena preko poljoprivrednog zemljišta. 2012. godine taj prostorni plan područja posebne namene usvojen na nivou Republike i počela je njegova realizacija prošle godine, gde je umjesto koridora sa dve trake navedeno od obrađivača i finansijera da će se povećati nivo ovog kraka koji ide od Slepčevića do Pavlovića mosta na brzu saobraćajnicu, to jest četiri trake. Na Skupštini opštini Bogatić 7. septembra 2018. godine usvojena je odluka o izradi ovog dela saobraćajnice koji prolazi kroz našu opštinu. Obrađivač je bio Institut za arhitekturu i urbanizam Srbije, a upravljač i finansijer su javno preduzeće Putevi Srbije. U toku trajanja javnog uvida, koji je objavljen u julu i junu, bilo je primjedbi od strane na planski dokument od strane mesne zajednice Badovinci, zatim fizičkog lica koji je iz Dragana i udruženja Sačuvajmo Drinu iz Badovinaca. Na te primjedbe obrađivač, to jest projektant i finansijer Putevi Srbije su odbili sve primjedbe uz obrazloženje da to poskupljuje planski dokument, da data predložena trasa od strane mesne zajednice ne zadovoljava projektovane brzine i obrađivač, znači i finansijer, to jest firma koja upravlja putevima, nije prihvatila nijednu primjedbu. Mi smo u februaru mjesecu, mislim da je 4. februar, uputili mesna zajednica zahtev opštinskom veću za izmenu trase puta. Razlog je komasacijom koja je rađena, tamo negde pre 80-ih, u Badovincima imamo nekategorisani put širine 12. Taj put bi, mi smo ga naveli da ide, znači da postojeći taj put uđe u trasu tog brzog puta. Prvo i prvo, nalazi se taj put pre prvih kuća kad se ide od Prnjavora prema Badovinci. Znači ne ide kroz naselje, ne seče naselje. Drugo, ljudima
ne seku se njive, da im ostaju nepravilnog oblika trouglaste dvije njive, jedna s jedne strane puta, druga s druge strane. Nepovoljno za obrt, mnogo više koštanja. Primetba od strane mjesne zajednice je stigla mimo zakonom predviđene procedure i dostavljena je veću. Ja taj dokument na koji je prijava nisam imao tada u rukama, vjerovatno je do njih stiglo nekim drugim, da li su to geometri izlazili na teren pa snimali ili već na koji način. Ja planski dokument na crt plana u tom trenutku nisam imao. Ni na večeru niko nije pozvao kad je bila ta primjedba da obrazložim na koji je način i kakav da se podnese primjedba. U isto vrijeme i udruženje sa čujem od Rima je podnelo, mislim već, i prosledilo i ministarstvo. Ministarstvo Republike je u svom odgovoru u tom udruženju rekao da se mora čekati javni uvid i onda prostaviti primjedbu. Ja kada sam dobio primjedbu od strane mjesne zajednice, istog dana sam prosledio obrađivaču plana. Ne znam šta, oko saobraćajnice će biti ograđena na putevima putnom pravcu Bogatić, Zminjak, Klenje, Očage i Badovinci, Prnjavor će biti pružni tok, a ostale će biti nadvožnjaci i podvožnjaci. Jednoglasno je usvojena odluka o usvajanju strategije ruralnog razvoja opštine Bogatić za period 2019-2029. godina. Autor nacrta strategije Ivana Pajić pojasnila je da je on nastao još tokom projekta Unapređenje lokalnih kapaciteta za povlačenje sredstava iz IPARD fondova. Ovim dokumentom opština Bogatić po prvi put tematski tretira jednu oblast, posebno tematski tretira jednu oblast, poljoprivredu i ruralni razvoj. Do sada je poljoprivreda bila tretirana nekim drugim strateško-planskim dokumentima kao jedna od stvari koja je predmet planiranja. Ovim mi postižemo da se poljoprivreda stavi u centar ovog dokumenta i da se njoj posebno pristupa. Opština Bogatić faktički postaje jedna od dve ili tri opštine svega u Srbiji, odnosno lokalne samouprave, da bude preciznija, koje donose svoju strategiju ruralnog razvoja. Raspravljalo se i o izradi plana detaljne regulacije Tempest Trade u Badovincima, kao i o odluci da se ne izrađuje strateška procjena uticaja na životnu sredinu plana detaljne regulacije ovog preduzeća. Odbornik Ilijašević ponovo je izašao za govornicu i naveo da bi nakon Tempest Trade-a i ostale firme duž obale reke Drine u Badovincima trebalo da slede primjer i dobiju zvanične dozvole za poslove na priobalju. Ispred mjesne zajednice Badovinci tražimo od vas podršku da se eksploatacija šljunka uvede u legalne zakone, da se što pre uradi ta odluka u kojoj želimo da učestvujemo. Odbornici su dali saglasnost na odluke Nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Bogatić o kreditnom zaduženju i o usvajanju izveštaja o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja u prvih 9 mjeseci, a izglasana je i odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora ovog preduzeća. Interes javno-komunalnog preduzeća je da se što pre tehnički i kadrovski opremi i da prikupi odmah sa teritorije cijele opštine Bogatić. Nadam se što ću plan i program rada u narednoj godini, a ako sve čak dozvolite da razloži naredne tačke, da ne izlazim ponovo. Vezano za zaduženje javnog komunalnog preduzeća, prva odluka nadzornog odbora, to jest vaše materijalu je to broj 1944, se odnosi na dozvoljeni minus kod prateće banke sa rokom važnosti 12 mjeseci. Što sadašnje dozvoljene minuse ističe, naredne odluke nadzornog odbora broja 945 i 1946 se odnose jedna i druga nabavka su deo programa subvencija opštine Bogatić i odnose se za nabavku teretnog vozila za prevoz radnika koje će koristiti prvenstveno za rekonstrukciju postojeće vodovodne mreže i eventualno proširenje
vodovodne mreže na druga mesta, prvenstveno sa postojećeg izvorišta na Krak, Klenji i Badovinci. Mi smo konkurisali kod Kancelarije za javno ulaganje i u postupku smo izrade projekta. Drugo izvorište će se raditi u Crnoj Bari, u postupku izrada bušotine i sa tog kraka će se snabdevati drugi deo naše opštine. A kao što sam rekao, odluka nazvana broj 1946 se odnosi za nabavku ravnika i usipača soli, tj. Opreme za kamion kiper koji ste kao lokalna samouprava kroz program subvencija navodila za javno komunalno preduzeće. I taj kamion je već u funkciji. Sama ta oprema je oprema za zimsku službu. Javno komunalno preduzeće je u postratnom periodu uspješno obavilo svoju funkciju snabdevanja vode, prikupljanje odnosno smeće, održanje prve zone, grobolja, deponija i uredno obavljanje svih drugih komunalnih usluga u dogovoru i po zahtjevima drugih mesnih zajednica Ivan Bogatića i u ovom periodu razlika između ukupnih prihoda javno komunalno preduzeće i rashoda je poslovni dobitak u iznosu 10 miliona 246.000 dinara. Što je jedan po meni odličan rezultat za period od 9 meseci i dobra osnova za iskazivanje što boljeg rezultata na kraju poslovne godine. Izglasana je i odluka o pokretanju postupka pribavljanja nepokretnosti u javnu svojinu neposrednom pogodbom katastarskih parcela u Banovom polju za proširenje mesnog groblja i u Badovincima za potrebe stočne pijace. Podržan je i zaključak o usvajanju operativnog plana zimskog održavanja opštinskih puteva i ulica na području opštine Bogatić za zimski period 2019-2020, kao i rešenje o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu.